Hvala vam lijepo gospodine Katica na izdvojenom vremenu za Sourceba portal. Odmah na početku da vas pitam, šta se to promijenilo kako ste vi došli na čelo ministarstva, na čelo ovog ministarstva? Šta se promijenilo u proteklih nekoliko mjeseci, na bolje ili na gore? Hvala vam puno na tom pitanju. Ono što mislim da se promijenio pristup u radu Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo i posebno policije kantona Sarajevo. Pa čak i vlada kantona Sarajevo je pokazala jednu posebnu senzibilnost prema ovih pitanja i to na samom početku. Nažalost, u okviru jedne krizne situacije koju smo imali ovdje na području kantona Sarajevo, sjećate se da smo imali osiguranje jednog velikog događaja kao što je EOF. S jedne strane, istovremeno imali smo čovjeka koji je izvršio jedno ubistvo na području općine Konjica, zatim ubistvo naših kolege policajca i tada je vlada kantona Sarajevo, a i Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo pokazalo jednu vrstu senzibilnosti. Stavili smo se u službu građana, pokazali kako se može preuzeti odgovornost čak i u tim kriznim situacijama i stvari rješavati na pravi način. Daljnje ove aktivnosti koje imamo u pogledu izmjena zakonskih propisa koje dakle definišu da struka je jedina relevantna za rad u bilo kojoj oblasti, a posebno u policiji, s obzirom da je to nekako pitanje smatrano kao nebitno, kao nevažno. Mi smo pokazali da je to vrlo važno. Inače, da na svim mjestima, svim radnim mjestima, u svim institucijama radi ljudi koji su stručni za tu oblast. Vi ćete se sjetiti da smo mi ustanovili u našim analizama, odnosno Komisija za sigurnost, nezavisni odbor za žalbe javnosti i samo Ministarstvo unutrašnjih poslova da je 2/3 policijskih službenika u kantonu Sarajevo bilo, dakle, oni je stručne spreme koja nije povezana sa ovim poslom. Mi želimo to u budućnosti da bude drugačije, dakle, da se struka pita i da struka se brine o građanima kantona Sarajeva. Isto tako, ta neka vrsta jedne nove energije sa dolaskom novog policijskog komesara u kantonu Sarajevo i to je vrsti jedne sinergije između i ministra i komesara u radu je vrlo neophodna, vrlo potrebna građanima kantona Sarajevo i ja vjerujem da će to uroditi plodom. Šta to znači na terenu? Šta se dešava na terenu? Sve to lijepo, naravno, što ste rekli sada, ali šta znači u nekom praktičnom smislu na terenu gdje je najbitnije? Pa to je jedno vrlo važno operativno pitanje i ono je najvažnije da policijski komesar kao operativno i financijski samostalan rukovodilac policijskog organa odlučuje po tim pitanjima. Ono što je traženo i od bivšeg policijskog komesara, to se realizuje. To je meni najvažnije. I ono što je istaknuto u planu i programu rada policijskog komesara, a odnosi se na preventivno-represivne aktivnosti policije, koje, evo, posjeću vas, u vezi migrantske krize koju imamo na području kantona Sarajevo, ima vrlo važne efekte. Prevenira moguće štetne posljedice ove migrantske krize koju imamo na području kantona Sarajevo. To je jedan aspekt. Drugi je povećana je vidljivost policije na terenu i smatram, a posebno u budućnosti će to biti aktivno, dakle, taj rad policije u zajednici, odnosno aktivna komunikacija između policije i građana na identifikaciji problema, rješavanju problema i istovremeno na aktivnoj i uspješnoj borbi protiv kriminaliteta. Rekli ste da je povećan broj policije na terenu. Gdje na terenu? Šta znači to? To znači, rekao sam dakle da je to jedno od težnje koju mi imamo. Povećana je vidljivost policije na terenu. Siguran sam da i vi kao građanin možete vidjeti dakle i u večernjim satima na području kantona Sarajevo da imamo više policije. Ja je ne vidim, oprostite. Često se vozim na večer, to sam vas htio pitati, često se vozim zaista na večer. Ne vidim policiju u večernim satima. Znam situaciju kada su poginule ove 2 studentice. Čak je Sourceba portal patrolu, ako tako mogu da nazovem, s kamerom pravio 3-4 dana. Možda smo jednu policijsku patrolu. Nakon toga je zaista bilo policijskih patrola. Da li su vaše kolege možda reagovali kada su pogledali video. Ali evo, u posljednje vrijeme često se vozimo noćnim satima. Rijetko se može pronaći patrola na ulicama. Ja vjerujem da vi imate takvu impresiju. Međutim, ono što ja znam da je zaista povećan broj policajaca na terenu i to na nivou onog menadžmenta, time rukovodi policijski komesar i u onim kriznim situacijama operativni centar. Evo, kao što smo imali prije neko veće, desila se jedno razbojništvo, jednu prodavnicu u Hadžićima. Imali smo takvu jednu uspješnu koordiniranu akciju na području kantona Sarajevo, lišenje slobode osoba koje su lišene slobode nakon što je bila reći ćemo, takozvana filmska potjera za njima kroz kanton Sarajevo. Ja smatram da je poboljšana vidljivost policije na terenu, ali da je to nije kraj.
Dakle, to je neki plan i budućnost, čak i ove reforme koje planiramo u okviru pravilnika unutrašnje organizacije, sistematizacije radnih mjesta, pa čak i neki zakonski projekte, trebaju upravo da stvore jednu pretpostavku kako bi imali više policije, a manje komandira u MUP-u kantona Sarajevo. Jer mi imamo problem, osnuje se neka policijska stanica ili policijsko odjeljenje i to bi trebalo da bude organizacioni odgovor na neki problem. Međutim, to je u pitanju u stvari koliko mi stvarno policije imamo na terenu. Moja težnja kao nekoga koji u ovoj oblasti već dugo godina jeste da imamo što više policije na terenu koja će komunicirati sa građanima. Šta se, gospodine Katica, dešava sa ubistvima dvojice policajaca? O tome se zaista malo govori. Mediji doslovno, ono što se kaže, na kapaljku objavljuju što imaju neke informacije, uglavnom su to neka nagađanja iz izvora policijskih i tako dalje. Gdje smo na tom polju? Šta se konkretno dešava? Čitao sam komentare običnog svijeta i naroda na društvenim mrežama kada je bio ovaj turnir prije nekoliko sedmica. Ljudi, građani kantona Sarajevo su vam mnogo zamjerili zbog toga zašto se organizuje turnir kada se još nisu otkrila imena ubica koji su ubili Davora i Adisa. Gdje je zapelo? Šta je konkretno na tom polju do sada urađeno? Ok, znam da neke stvari ne mogu se objaviti u javnost, ali šta se dešava uopće? Niko u kantonu Sarajevo, niko u državi Bosne i Hercegovine, možda osim porodici, nije zainteresovaniji da se ovo krivično djelo razriješi. Policija u tom smislu, naročito poslije dolaska novog policijskog komesara, ima aktivan, proaktivan odnos prema kantonalnom tužilaštvu kantona Sarajevo, koja ta institucija prema zakonu o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, zakonu o krivičnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine je nadležna da rukovodi istragom i da koordinira rad ovlaštenih službenih lica, odnosno policijskih službenika MUP-a kantona Sarajevo. Mi nismo htjeli da budemo tu u nekom reaktivnom odnosu. I policija kantona Sarajevo proaktivno predlaže i traži nove radnje, nove načine kako da se ovo krivično djelo istraži, da se ubice privedu pravdi. To nam je najveći interes, to je prioritet svih prioriteta što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Mene kad ministra pitate, kao ministra kad pitate o konkretnim informacijama iz te istrage, ja vam moram reći da to nije u mojoj nadležnosti, dakle ne mogu ja vladati tim informacijama i to je logično u smislu sistema koji imamo u okviru. Razgovarate s ljudima koji vode istragu. Razgovaram i meni je drago da vidim da postoji taj proaktivan odnos, postoji odnos koji kaže nema veze što je prošlo više od godinu dana od izvršenja tog krivičnog djela. Radit ćemo na tome uporno, danonoćno, da pokušamo to krivično djelo. Pomjera li se istraga uopće? Ide li u nekom smjeru? Bilo gdje? Desno, lijevo, naprijed, nazad? Ja vam samo mogu reći da zaista postoje intenzivne aktivnosti policijskih službenika uprave policije MUP-a kantona Sarajevo u tom smislu. Rekao sam proaktivno, ne čekamo, tražimo moguće načine kako da se to razriješi. Ja vam ne mogu sad govoriti o tim. Vjerujete li da će na kraju se pronaći ubica s obzirom da kako vrijeme odmiče, naravno logično je da sve manje i manje vjerujemo da će se taj slučaj uopće riješiti? Ja sam ubijeđen da će uprava policije MUP-a kantona Sarajevo učiniti sve da se to riješi. Pa ne smijem biti previše prorok pa da govorimo o budućnosti, ali nekako sam prilično uvjeren da će se do rezultata u ovoj istrazi doći. Govorili ste malo prije o sistematizaciji policije. Želim vas pitati jedno sasvim obično pitanje, evo nije ni kao novinar, nego kao građan ovog grada, kao neko ko živi u Sarajevu. Ko kontroliše policiju? Ko kontroliše obične policajce na ulicama? Ko kontroliše policajce koji hodaju ulicama, koji evo konkretno nepropisno parkiraju svoje automobile, koji prolazi kroz crveno svjetlo bez paljenja, rotacije, koji krše zakon isto kao i drugi građani koji sutradan plate kaznu. Jel? Ko može kontrolisati, sankcionisati takve policajce? Prema trenutnim zakonskim rješenjima, prema trenutnom pravilniku unutrašnje organizacije, sistematizacije radnih mjesta, to je organ unutrašnje kontrole u okviru uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Kada smo razli prijedlog zakona o unutrašnjim poslovima koji je bio nekad u junu ove godine na Skupštini kantona Sarajevo, jedan od mojih prijedloga je bio da se ta unutrašnja kontrola eksternalizira upravo radi povećanja povjerenja građana u taj organ, da će stvarno istražiti ta moguća, ta devijantna ponašanja pojedinih policijskih službenika za koje ja čujem da postoje
I ja mogu samo reći zamoliti građane da prijavljuju takve slučajeve, jer velika većina policijskih službenika radi pošteno i savjesno svoj posao. Ta jedna manjina ne smije predstavljati sliku onoga što jeste policija. I to je upravo funkcija te unutrašnje kontrole. Moja ideja je bila da se ona izmjesti iz uprave policije. I ne samo moja ideja, ta ideja je bila jedna od preporuka dijagnostičke studije o prevenciji korupcije u pravosudnim i policijskim tijelima. Dakle, ta kontrola koja će biti nezavisna, neće ovisiti od bilo koga i moći će nezavisno i nepristrasno istražiti bilo kakav takav slučaj. Mi trenutno, dakle, ta unutrašnja kontrola je uprave policije. Ja vjerujem da će nekad u budućnosti se moći taj dio zakona izmijeniti. Čini mi se da je, sam vidio podatak u prvih 9 mjeseci 2019. godine da je preko 60.000 kazni za parkiranje napisano i apsolutno kao mediji, kao neko ko živi u ovom gradu i ko se sreće sa tim nekim problema, svakako podržavam to. Međutim, s obzirom da tih 60.000 kazni da su napisali pripadnici MUP-a kantona Sarajevo, jeste li razmišljali u neko dogledno vrijeme ili da li je bio prijedloga uopće da se kreira neka služba koja će eventualno raditi upravo na sankcionisanju samo tog segmenta, s obzirom da čini mi se veliki broj policajaca je zaokupljen upravo tim problemom. Ne kažem da ga ne treba raditi, treba svakako sankcionisati, ali jeste li razmišljali da se formira samo služba koja bi radila u tom segmentu? To je vrlo dobro razmišljanje i na tragu ste nečega što smo mi u proteklih možda mjesec dana malo pojačali aktivnost na području kantona Sarajevo kada je u pitanju nepropisno parkiranje na našim ulicama, na našim cestama. I ja nemam tačan podatak, sad nemam tačnu brojku koliko se to povećalo, ali ono što smo tražili smo veći broj ovih vozila takozvanih pauka i veći broj prekršajnih naloga upravo na onim mjestima gdje je očigledno bilo do sada da se nepropisno parkirala vozila. Može li pauk, ja se izvinjam, može li pauk policijsko vozilo odvući u slučaju nepropisnog parkiranja? Ukoliko je nepropisno parkiran, može. Zašto da ne? I to je čak u jednoj državi u kojoj želimo biti odgovorni prema građanima, to je sasvim prihvatljivo. Ja podržavam nešto tako. Ali obično taj neki negativni naboj postoji i mi moramo raditi na tome da, upravo malo prije sam govorio o tome, toj unutrašnjoj kontroli, toj potrebe da imamo jačanje integriteta u policijskoj službi. Ti takvi primjeri, kad nam ih prijave, građani su dobro došli primjeri. Ja ih podržavam i tražim od struktura unutar uprave policije da sankcionišu takva ponašanja. Isto kao što tražim da se ona dobra ponašanja, dobri rezultat policijskih službenika adekvatno nagrade. Ja vjerujem, evo sad ćemo imati 25. na dan državnosti Bosne i Hercegovine upravo nešto tako nagradit ćemo one policijske službenike koji su dobro radili svoj posao.